Ovo je sad zadatak koji nikako ne bismo smjeli da radimo bez slike. Dakle, ukoliko je dat ugao između vektora ukupnog ubrzanja i vektora linijske brzine u datoj tački, a taj ugao je 45 stepeni, treba konstruisati na osnovu tog pravca i tog ugla tangencijalno i normalno ubrzanje. Zašto? Zato što je ukupno ubrzanje, malo pre smo i u prethodnim primjerima koristili jednačinu koren iz tangencijalnog ubrzanja na kvadrat plus normalno ubrzanje na kvadrat i kvadratni koren iz toga. Dakle, da vidimo odnose tangencijalnog, normalnog i ukupnog ubrzanja u trouglu, pri čemu jedan ugao 45 stepeni. Razlažem vektor ukupnog ubrzanja na pravac poluprečnika na kome se nalazi normalno ubrzanje sa smerom ka centru kružnice, ujedno normalno na tangentu. Znači, evo vektor normalnog ubrzanja, a dopuna paralelograma sa druge strane, na tangenti nalazi se tangencijalno ubrzanje AT. Dakle, imamo jedan pravougli trougao, pošto jedan ugao 45 i drugi mora da je 45 stepeni, katete su mu tangencijalno ubrzanje, odnosno intenzitet vektora tangencijalnog ubrzanja jednak je brojne vrednosti katete i ovdje je intenzitet normalnog ubrzanja jednak dužini ove katete. Dakle, pošto su jednake katete, možemo da iskoristimo tu jednakost, tangencijalno jednako normalnom ubrzanju, da zamenimo sve u ovu jednačinu. Dakle, a je jednako koren iz, pošto su isti, znači 2 puta a normalno na kvadrat